Oljuštite i kašičicom izdubite tikvice. Propržite luk. Dodajte rendanu šargarepu. Dodajte beli luk. Dodajte mleveno meso. Posolite. Dodajte biber. Dodajte mlevenu papriku. Dodajte majčinu dušicu. Dodajte pola šoljice pirinča. Podmažite zemljanu posudu. Na dno položite izdubljene tikvice. Tikvice napunite filom. Zatvorite tikvice parčićima paradajza. Ostatak paradajza nasjeckajte u šerpu. Nalijte vodom. Dodajte paradajz sok. Krčkajte sat vremena na 180 stepeni. Na ulju propržite brašno i papriku za zapršku. Nalijte zapršku u tikvice. Zapecite otvoreno još 20 minuta.